U 72. godini života preminuo je Jovan Mirčeski, subotički sportski novinar i fotograf. Rođen je 25. novembra 1949. godine u Nišu, gdje je završio osnovnu školu i gimnaziju. Kao vanredni student završio je ekonomski fakultet u Subotici i fakultet političkih nauka, odsek novinarstva i fotografije, a završio je i vojnu akademiju. Bio je ratni dopisnik večernih novosti. Nakon skidanja uniforme odlučio je da se posveti sportskom novinarstvu, a najviše fotografisao teniske mečeve. Sarađivao je sa više beogradskih štampanih medija i sa novinskim agencijama, ali i sa našom medijskom kućom. Jovan Mirčeski bit će sahranjen u subotu 4. decembra na pravoslavnom groblju u Dudovoj šumi u 13.30 minuta.